Ja očekujem da Srpska demokratska stranka i Partija demokratskog progresa i Demokratski narodni savez tokom sutrašnjeg dana potpišu jedan zajednički sporazum koji bi obavezivao sve funkcionere u ovom slučaju i Srpske demokratske stranke u pogledu Prijedora i Demokratskog narodnog saveza i odnosa sa PDP-om koji je u Srpcu. Prema tome, smatram da je ovo pitanje koje samo ne rješava lokalne izbore, već je ovo pitanje koje moramo da tretiramo, pa čak i po ovu cijenu za naredne dvije godine kada nam prestoje parlamentarni izbori. Nema tu nikakve ljutnje i srdžbe od pojedinih funkcionera Srpske demokratske stranke. Oni moraju da shvate da je opšti interes pobjeda na parlamentarnim izborima 2020. godine, a da bi to uradili, onda moramo da budemo svjesni i moramo da budemo razumni da dobru poziciju moramo ostvariti na ovim lokalnim izborima, a ukoliko se dogodi da u Prijedoru pobijedi kojim slučaje Savez nezavisnih socijaldemokrata i SNSD, onda to sigurno znači da nećemo moći iz Prijedora da pokrenemo taj talas promjena koji nam je potreban. Dakle, očekujemo u narednih 24 sata da će se ovo pitanje razriješiti, da ćemo potpisati jedan sporazum koji bi, opet ponavljam, napravio zajedničku pobjedu na lokalnim izborima u dominantnom broju lokalnih zajednica, što bi bio jedan jako dobar preduslov za dvije godine da napravimo promjene i pobijedimo ovaj režim koji odavno u Republici Srpskoj radi ono što hoće i što želi.